할렐루야 이슬 떠나지. Pozdrav svima, dragi moji, ja vas pozdravljam sve u ime našeg spasitelja i gospoda Isusa Hrista. I iako naši razređeni klipovi dolaze, ipak mislimo da nešto vredi i nadam se da će gospod Isus da upotrebi i ovaj videoklip da pomogne i da se ljudima, mnogim ljudima ili slušačima ili nekome kome vi to preporučite, otvore oči. Činjenica jeste da se to pismo kaže da gospod Isus otvara um da ljudi razumeju pismo, ali onima koji njega traže, koji od njega očekuju. A to znači da oni njega trebaju verovati. A da bi ljudi poverovali u njega, trebaju čuti reč Božiju. Reč Božija je Sveto pismo, odnosno poruka koju je Bog, koji se javio u telu, govorio i učio tada narod gde je on bio i čije je i telo nosio, a to je telo jevrejskog porekla. I naravno ta poruka od tih Jevreja koji su bili prvi učenici, prvi vernici Isusa Hrista, doneli evanđelje u neznabožačke narode kao mi, ne mareći za svoj život, ne mareći za svoje domove, sve su napustili radi vere u Isusa Hrista, jer su bili proganjani od svojih sunarodnjaka i zahvaljujući njima i naravno našem gospodu koji ih je potpomagao i čuvao u toj službi, dok njihovo doba službe se nije navršilo, mi danas imamo poruku evanđelja koja jeste dobra i radosna vest. Svet misli i pita se zašto dolazi gnev, o kakvom gnevu mi pričamo, zašto hrišćani govore o dolasku kraja sveta, zašto jevreji govore također o dolasku kraja sveta i iz svoje perspektive, zašto islam govori, svi govore o tom kraju i o tom nekom sudnjem danu. Međutim, samo jedan razlog može da postoji. Zašto? Zato što Sveto pismo kaže, Novoga zaveta i naravno cela Biblija, da postoji samo jedan greh. Koji je to greh? Znači, mi vidimo ljude da se trude da žive religioznim životom. Neki se trude da budu pošteni, dobri, časni u životu. Neki da budu politički aktivniji kako bi oni doneli prave odluke u svetu, da tobož poboljšaju svetu život, odnosno da zadrže svoje pozicije. I svi zajedno misle da oni rade ispravnu stvar. Gospod Isus kaže u evanđeljima i Novi Zavet, naravno i knjige proročke, opet ćemo reći Biblija, reč Božija govori, da će taj dan doći kao zamka na sve ljude koji žive na svetu. Opasnost toga jeste u njihovim uživanjima, znači opasnost da ih to zatekne iznenada. Zato Gospod upozorava, čije reči danas jako mali broj ljudi sluša, neki čitaju, ali ne slušaju, ne veruju, poguruju to i kažu, ma neće to još, neće to još. Gospod kaže, nemojte, ili čuvajte, kako god, nemojte da vam srca otežaju. To je kao jedan dobri roditelj koji savjetuje svoje dete, nemoj sine raditi to, nemoj čeri moja raditi to. Nemoj da vam srca otežaju. Priče Solomonove kaže, čuvaj sine srce svoje, jer iz njega izlazi život.
U vlasti jezika se nalazi i život i smrt, a srce je puno nečega, a usta govore ono čega je srce puno. Zato Gospod kaže da On ispituje srce, jetru i bubrege. Organi koji su zaduženi za čistotu krv, za protok krv, da bi se kroz nju dopremila potrebne supstance, hrana, piće, do naših ćelija. A u krvi se nalazi naš život, naša duša. Srce čovjeka je prevarljivo, više svega, kaže Sveto pismo, ko će ga poznati. Zato nam je potreban Gospod. Evanđelju po Jovanu i u drugim mjestima nalazimo da kaže Sveto pismo da Gospodu Isusu nije niko trebao da govori bilo šta o čovjeku, jer On dobro poznavao svakoga čovjeka, ukazujući da je On Bog u telu, jer On može da poznaje svakoga čovjeka. Svet sve više i više se izruguje. I evo danas na YouTube pogledam jedan kratki zapis od gospodina Hararija, da je Isus, odnosno hrišćanstvo, jedna izmišljotina, jedna igrarija, da to, znači, apsolutno ne smatra verodostojnim. Čovjek koji je po Rimljanima poslanici prva glava raspalio sebe željom za istopolnim bićima. Što je u skupini, u spisku u Rimljanima poslanici prva glava imamo spisak kako se očituje gnev Božji sa neba na svaku bezbožnost ljudi. Tri puta piše, zato ih predade Bog. Zato ih predade Bog. Zato ih predade Bog. U tri faze čovečanstvo propada. Oni se trude da žive nekim životom i misle da je to njihovo kreativna, znači ta njihova kreativna sposobnost da oni kreiraju život ili univerzum, da će s tim na takav način zamenuti ili skloniti Boga sa scene. Ali Gospod Bog kaže da je On milostivi Bog, da On dugo trpi i da je spor na gnev. Spor na gnev. Stoga, dragi moji, vi koji se bunite i gledate svet okolo da svet funkcioniše normalno, i to piše sve tome pismu, da će pre drugog dolaska Gospoda Isusa na zemlju da vlada ovim svetom, da bi spasao istrebljenje čovjeka i ljudske rase, svet uživati, ješće, piće, ženiće se i udavati, podsjeća na dane Noeve. A onda na dane Lotove, da će trgovati, kupovati, prodavati, graditi, saditi, graditi i tako dalje. I mi vidimo da se to dešava pred našim očima, manje više, ako ko gleda, možda neko živi u planini pa ne vidi ništa od toga, ali ne trebamo da zaboravimo da to uputstvo, kako će biti u dane Sina Čovečijeg, da su to dani u koji Gospod govori da taj narod koji čeka Mesiju treba da obrati pažnju na ove znakove. I da oni trebaju biti primjer drugim narodima ili onima koji ne veruju, da ne otežavaju svoja srca nepotrebnim stvarima i da tako, ne da oni ne obraćaju pažnju i da oni ne pričaju o sudnjem danu, nego njihovim životom i željom za lepotom i komforom, oni ne žele da se taj dan desi
a on je prorečen i desit će se. Zato Gospod daje upozorenje. Nemoj da vam taj dan dođe iznenada. Zašto će im doći iznenada ako u Bibliji piše? Ja zato što ljudi ne čitaju Bibliju, ne informišu se i zato što im je omilio ovaj svijet. Kako tada kad je Gospod došao, tako i na kraju. Opet će Gospod kada dođe zateći svijet, ali bit će katastrofalno stanje, jer da on ne dođe ne bi ni jedno telo ostalo. Ali vidimo da ljubav prema ovome svijetu igra veliku ulogu za iznenađenje koje će snaći ljude preko noći. Isto kao što je car Baltazar u babilonsko doba iznenada dobio posetu. Kada je ruka po zidu pisala i piše mene tekel ufarsim. Merio je merio i Bog, znači i izmerio te. I našao si se lagan. Znači, i tu noć Gospod je doveo perzijskog cara i uzeo je babilonskom vladaru vlast. Što je jako dobra slika za dolazak čovjeka bez zakonja i lažnog proroka. Čemu je posebna tema? Dragi moji, gnev na ovaj svijet doći će iznenada. Jer ljudi ne vjeruju upozorenjima Gospoda Isusa Hrista, koji je u knjizi Otkrivenja i u evanđeljima i u poslanicama dao upozorenje i zato on naglašava tu reč koju je on govorio kad je bio u telu i kaže ko moju reč sluša i veruje da sam ja taj, ima život večni. Još malo vremena možete da iskoristite i da okrenete sebe Gospodu Isusu Hristu. Jevrejski narod koji ne veruje u Gospoda, koji ga mrzi i proganja, ne svi, ali većina njih, će biti iznenađeni, jer oni ne veruju u Novi Zavet. Islamski narod će biti iznenađen, jer ne veruju u Novi Zavet. Otpalo hrišćanstvo ili oni koji su naslijedili otpadničku nauku hrišćanstva bit će iznenađeni, jer oni kreiraju neku budućnost pre budućnosti. Događaji koji treba da se dešavaju nakon 7 godina, otpalo hrišćanstvo danas to praktikuje, na silu progurava to. Zato će celom svijetu biti iznenađenje koje uskoro slijedi. A to je znak Jone proroka. Dragi moji, Gospod Isus vas poziva u njegovoj reči, dođite k meni svi, bez razlike, svi koji ste umorni i natovareni, i ja ću vas odmoriti. Čitajte Matej 11. glava. Dođite k meni svi, govori Gospod, i ja ću vas odmoriti. Sve obaveze, tradicije, kulture, valja se, ne valja se, crveno slovo, subota, 10 zapovesti, sve je to teret. Političko stanje, ovo, ono, lepota svijeta i tako dalje, teret. Poziva vas ovim posljednjim danima, doba milosti, dođite, zovite, tražite, kukajte, molite, samo jedno ime. Bog danas akceptira. Ime Isus, to vam je šifra za vaše spasenje. Nije samo dovoljno reći hvala Gospodu. Nije samo dovoljno reći hvala Bogu. Nego je bitno da ljudi znaju da hvala Bogu pripada u imenu Isus. Ko to ime ne bude prizivao, slavio, hvalio, nema njemu zore. Jedini greh, zašto će doći gnev na ovaj svijet? Zato se ljudi čude zašto da dođe. Pa mi smo dobri, mi radimo, mi činimo,
Mi nikome ne činimo zlo, čak što pomažemo prijateljima. Ljudi, Gospod ne računa naša dela za naše spasenje, jer je naše grešno srce u problemu i nevjera u njega. To je njegov plan bio. On je sve učinio, uzeo telo na sebe, da bi bio jagnje Božije. Znači, sam sebe prinosi u telu, da prolije svoju krv za oproštenje greha naših, da nas on ne bi kaznio kao dobri otac koji uzima grehe svoje djece na sebe. U svojoj kući on kaže, neka djecu, ja sam kriv, nemojte vi, samo da vama bude dobro. To mi imamo u sebi ugrađeno, ali ljudi se tome rugaju. Ako je Bog video da je to jedini način da čovečanstvo bude spašeno, da verujete u Isusa Hrista, jer ovaj svijet je osuđen, ova zemlja, ova planeta osuđena, da mora propasti. I zato Gospod želi da ti stvori novo nebo i novu zemlju. Jer da je prvo nebo i prva zemlja bilo dostojno njegove slave, ne bi pisalo da će biti odbačena od lica njegov. Gospod zato je otišao da pripremi mjesto svakome koji veruje njega i kojega on zapečati duhom. Otišao u nebo da nam pripremi mjesto. Skoro će doći da uzme svoj narod s ove zemlje. Znači, ne želi da ostaneš ovdje u doba kada se njegova jarost i njegov gnev budu izlili na ovaj svijet. I posebno na jedan narod. Svako ko izruguje ime spasitelja, znači Isusa, šta drugo može da očekuje nego gnev? Nemojte se igrati. Jedini greh zašto ljudi idu u večnost i idu u jezero koje gore ognjom i sumporom, ma kako to ljudi razumeli, ali nije dobro. Jedini razlog jeste Jovan 16:9. Greh je to što ne verujete u mene. Ne da ga samo veruješ tamo da je on tvoj, da je on znak tvoje religije. Ne, nego da mu veruješ da je on tvoje grehe platio. Da je on patio za tebe. Da je on prolio svoju krv za tebe. Da ti ne budeš večno osuđen. On je ustao iz groba. Treći dan. Radi tvoga opravdanja. Da pobedi smrt. Jer svaki čovjek koji živi pod zakonom, osuđen je od zakona, radi greha u njemu i ostao bi u grobu za uvijek i živio bi, znači telo u grobu, a duša u zagrobnom svijetu. Ali Gospod ne želi da, da taj zagrobni svijet zaustavi život. On želi da mi budemo oživljeni, da nas podigne iz groba, da izađemo iz tog zagrobnog svijeta. Mnogi je Gospod spasao. Danas svako ko veruje u Isusa Hrista, njegova duša ne ide dole, nego ide gore. A oni koji ne veruju, ide dole. Jer je Gospod svojim prvim dolaskom i vaskrsenjem zaplenio duše pravednih koji su verovali njega u stara vremena i odveo sa sobom. Dragi moji, kako god da vas ljudi uče, najvažnije jeste da znate da zbog vere u Isusa Hrista ili bivate spašeni ili bivate osuđeni. Na vama je da odlučite. Jedno je sigurno, Bog vas voli. Pozdrav svima.